Visoka poslovna škola PAR unaprijedila je svoje poslovanje i kvalitetu usluga koje nudi uspješnom implementacijom projekta reinženjering poslovnih procesa, zaštita okoliša i sigurnost informacija koje su financirala Europska unija iz Fonda za regionalni razvoj. Vrijednost projekta iznosi 330.330,86 kuna, a dodijeljena su mu sredstva u visini od 283.305,73 kuna. Uspješnom realizacijom projekta Visoka poslovna škola PAR uvela integrirani sustav upravljanja kvalitetom, okolišem i informacijskom sigurnošću prema međunarodnim normama ISO 9001-2015, ISO 14001-2015 i ISO 27001-2013.